U srijedu 22. aprila 2026. godine u 12 sati otvoren je 37. Međunarodni sajam knjiga i učila u Sarajevu pod sloganom Put knjige. Sarajevski sajam knjiga održan je uz 200 izdavača i izlagača iz Bosne i Hercegovine, regije i šire, a posjetilo ga je više od 100.000 posjetilaca. Izdavaštvo Mula Sadra sudjelovalo je na sajmu pod svojim sloganom Tamo gdje mudrost živi, predstavljajući svoja stara i nova izdanja. Čitateljstvo i posjetioci sajma pokazali su veliko interesovanje za dostupne knjige i rad izdavaštva Mula Sadra. U četvrtak 23. aprila i u petak 24. aprila izdavaštvo je u Bosanskoj kući Sarajevskog sajma promovisalo 3 svoja nova izdanja. Knjiga za koje je sarajevska čitalačka publika i ove godine pokazala najveće interesovanje jeste Odgovori na pitanja učenih, zbirka pitanja profesora i stručnjaka u raznim naučnim i religijskim oblastima, upućenih mufesiru i filozofu Alami Tabatabaiju, i njegovi koncizni i precizni odgovori zasnovani na Kur'anu, sunnetu i višedecenijskom izučavanju i filozofskom promišljanju. U ponedjeljak 27. aprila dodjelom simboličnih nagrada zatvoren je 37. Međunarodni Sarajevski sajam knjiga.